Dobar dan. Počinje Dnevnik 1 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Eldar Hurić, a ovo su vijesti dana. BH privreda u velikim problemima. Zbog prekida željezničkog saobraćaja gomilaju se gubici. Ugrožene su željeznice. Znači ne samo Federacije, nego i Republike Srpske. Samim tim ugrožena je znači i privreda, ne samo Tuzlanskog kantona, ne samo Federacije, nego i države Bosne i Hercegovine. U Tuzli se radi na sanaciji cesta. Početkom naredne sedmice je uspostava kružnog toka na Slatini. Neki radovi zahtijevaju određen vremenski period, jednostavno moraju se građani prilagoditi. Najgori je prvi dan, evo, dok se nekako to sve uhoda. Opstanak centra Korac i Nade u nekoliko navrata bio upitan. Najveći problem – stalno finansiranje. Mi i dalje trebamo podršku, odnosno podršku prvenstveno predstavnika lokalnih i kantonalnih vlasti, ali i naravno naše zajednice. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Milijonske su štete nastale nakon katastrofalnih poplava po privredu u Bosni i Hercegovini. Ključni razlog – obustava željezničkog saobraćaja zbog oštećenja pruge. Ako sanacija potraje, to će biti pogubno za bosansko-hercegovačku privredu, upozorili su iz Privredne komore i Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Iz Sindikata hemije i nemetala Federacije Bosne i Hercegovine uputili su hitan apel vladama. Zbog obustave željezničkog saobraćaja na relaciji Sarajevo-Čapljina-Sarajevo, željeznice Federacije Bosne i Hercegovine dnevno gube oko 280.000 maraka. Iz Privredne komore i Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine upozorili su da se trenutno u Luci Ploče nalazi oko 400.000 tona robe koja je namijenjena Bosni i Hercegovini i da mnoge kompanije uveliko ovise uslugama željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Sanacija pruge predviđena je za 2 do 3 mjeseca. Do tada štete se mjere u milionima. Nema ceste nikako. Dijelovi željezničke pruge u Donjoj Jablanici još uvijek vise u zraku. Vozovi ovdje ne prolaze više od 15 dana. Problem je nastao u transportu brojnih roba na pravcu Sarajevo-Luka Ploče. Korištenje alternativnih pravaca iziskuje dodatno vrijeme, ali i sve veće troškove. Kompanije koje ovise o dostavi tereta željezničkim saobraćajem već su na koljenima. Ilvana Smajlović, predsjednica Samostalnog sindikata radnika hemije i nemetala u Federaciji Bosne i Hercegovine, ističe da je jedna od trenutno najugroženijih kompanija Gikil Lukavac. Pojašnjava da se kamionima dnevno može dopremiti samo četvrtina količine uglja za koksovanje od one koja se može dopremiti željeznicom. To ne zadovoljava znači potrebe proizvodnog procesa, kontinuiranog proizvodnog procesa u Gikilu. I ukoliko se ovakva situacija nastavi, morat će se da taj režim dovede, smanjuje i na kraju da dovede do zastoja peći, a te peći ako bi se zaustavile znači više nema pokretanja. To bi bio kraj Gikila. Smajlović naglašava da Gikil svaki dan trpi ogromne gubitke i da bi dodatni trošak zbog transporta do kraja godine mogao iznositi i do 10 miliona maraka. Dodaje da ova situacija negativno utiče i na skoro 400 komitenata. Posebno moram napomenuti kompaniju ArcelorMittal koja svu količinu nakon zatvaranja sopstvene koksare, količinu koksa doprema iz globalni spad koksne industrije. Dakle, ugrožene su željeznica, znači ne samo Federacije nego i Republike Srpske. Samim tim ugrožena je znači i privreda, ne samo Tuzlanskog kantona, ne samo Federacije nego i države Bosne i Hercegovine. Iz sindikata su uputili hitan apel vladama Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine da se sve snage stave u funkciju kako bi se ovaj problem što prije prevazišao. Istog stava su i u Udruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Mario Nenadić, predsjednik udruženja, kazao nam je da podržavaju napore federalne vlade i da ohrabruju vladu da stavi u funkciju sve raspoložive mehanizme kako bi ubrzali administrativno pravna i financijska pitanja primjene zakona o javnim nabavkama, koji je očigledno jedna od ključni smetnji za brže rješavanje ovih pitanja. Nije lako, vjerujte, evo i sam sam se dugi niz godina bavio i problema javnih nabavki i znamo koji je ovo izazov. Naš zakon o javnim nabavkama je kompliciran, međutim mislim da ukupan sistem mora biti svjestan toga, da mora biti potpuno svjestan, odgovoran, da se ovo ne može tim putem sanirati u kratkom roku.
A posljedice tragedije koja je pogodila Jablanicu osjećat ćemo još dugo, ističe univerzitetski profesor Edin Glogić. Mnoge porodice su izgubile svoje domove, uništena infrastruktura, a materijalna šteta je velika. Proces sanacije nastalih šteta trajaće mjesecima, što je još jedan negativan efekat na ekonomiju Bosne i Hercegovine. Problem koji su napravili upravo ove poplave i ova klizišta koje smo svjedoci u Jablanici su stvari stvorile više dimenzionalne probleme koje je jako teško ovako u jednoj rečenici opisati. Kada već analiziramo i kada gledamo posljedice i efekte koji proizvode jako puno tih negativnih stvari koje u konačnici čine jednu negativnu pojavu u ekonomiji Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine, s tim da i Republika Srpska nije pošteđena i radi, ne znam, tih socijalnih slučajeva koji će se javiti, radi svih stvari, tako da puno bi se moglo pričati nadugo, što bi rekli naširoko, o svim problemima i negativnim efektima koji su se desili i koji će se tek pojaviti u budućnosti kako se bude sanirala ova priča. Štete će se, sasvim je izvjesno, i dalje zbrajati. Nažalost, izgubljeni ljudski životi su nenadoknadivi. U tuzlanskom naselju Sjenjak u toku su radovi na sanaciji kolovoza. Radovi se izvode od raskrsnice s ulicom 15. maj do objekta supermarketa Bingo i na tom dijelu ulice saobraćaj će biti obustavljen do završetka radova. I službe za komunalne poslove grada Tuzla apeluju na sve učesnike u saobraćaju da koriste alternativne putne pravce. Građani koji stanuju u ovoj ulici su zamoljeni da do okončanja radova prilagode svoje kretanje i parkiranje vozila i da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Imaćemo određenu intervenciju na oborinskoj kanalizaciji djelomično koja je popucala i koja je plavila ovaj dio područja, tako da ćemo to vrlo brzo završiti. Prema nekoj dinamici očekuje se završetak radova do srijede. Apelujem građane na strpljenje. Mi moramo raditi, neki radovi zahtijevaju određeni vremenski period, ali mislim da ovaj period od 4-5 dana, da kažemo, nije nešto problematično i evo jednostavno moraju se građani prilagoditi. Najgori je prvi dan, evo, dok se nekako to sve uhoda. A danas se u Fojnici, Kiseljaku, Kreševu i Konjicu održavaju lokalni izbori koji su ranije odgođeni zbog katastrofalnih poplava. Ukupno 54.379 registrovanih birača uz pomoć 16 mobilnih timova ima priliku glasati na 118 biračkih mjesta. Dvije sedmice nakon što su izbori za načelnike, odnosno gradonačelnike, te općinska i gradska vijeća završeni u ostatku Bosne i Hercegovine. U Fojnici je do 11 sati glasalo 1510 birača ili 14,67%. U Kiseljaku 2496 birača ili 14,21%. Kreševu 665 birača, odnosno 15,54%, a u Konjicu 3798 birača. Ili 17,47%. Biračka mjesta otvorena su u 7 sati, a zatvaraju se u 19 sati kada prestaje izborna šutnja. Iz koalicije Pod lupom saopćili su da su za lokalne izbore ove godine, koji se danas održavaju u navedenim općinama i gradovima, angažovali građanske nestranačke posmatrače na svakom trećem biračkom mjestu, te da nastavljaju raditi na tome da izborni proces bude transparentan i da se zaštiti izborna volja građana. A tema današnje pres konferencije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 bila je nedavni slučaj u vezi sa visokim predstavnikom Kristijanom Šmitom. Politika Šmita kao osobe sa najvišom odgovornošću za provedbu civilnog dijela Dejtonskog mirnog sporazuma ne doprinosi modernizaciji Bosne i Hercegovine, naprotiv, ona zemlju vuče natrag u najcrnja doba kolonijalizma, poručeno je danas. Kristijan Šmit mora otići s funkcije koju obavlja. Treba apelirati na zemlje PIK-a, na zapadnu diplomatiju generalno, da smijene ovu osobu, ali još važnije od te same smjene jeste uvid u činjenicu da ovakva politika kakva se trenutno vodi prema Bosni i Hercegovini postaje pogubna i na srednjoročno i dugoročno.
Voditi računa o zdravlju bitno je od samog rođenja. Prvi pregledi dojenčadi kod pedijatara, redovan ultrazvuk veoma su važni. Važan je ultrazvuk srca ukoliko pedijatri procijene da je potreban i ovaj vid specijalističkog pregleda. Osim dojenčadi, ultrazvuk srca važan je i kod odraslih osoba, budući da se prije svake operacije radi ovaj pregled. Nedavno je vlada Tuzlanskog kantona dala saglasnost Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za dodjelu bespovratnih sredstava domovima zdravlja, kako bi ovakve preglede mogli vršiti i skratiti liste čekanja. Prvi pregled djeteta kod pedijatra je ujedno i početni korak u nadzoru nad rastom i razvojem djeteta, što je veoma važno. Pregled kod pedijatra može biti i nužan u slučajevima kada se pojave određeni zdravstveni problemi kod djeteta. Jedan od takvih pregleda je ultrazvuk srca kod dojenčadi. Sa nivoa primarne zdravstvene zaštite, doktori prilikom pregleda novorođenčeta, dojenčeta i uopšte i velike djece vrlo često upućuju nama djecu sa šumom na srcu, koji zapravo može biti rezultat postojanja srčane mane, zato šalju tako malu djecu na pregled, ili srčana mana koja nema tešku posljedicu, da kažem, na normalnu hemodinamiku srca, se može čak otkriti u nekoj odrasloj dobi. Samo da spominem srčane anomalije, to je vrlo mala, da kažem, incidenca javljanja te srčane anomalije, mislim, relativno mala, 8 do 10 je na 1000 živorođene djece, ali po to samo kad posmatramo tu činjenicu, znači mi ćemo ipak u toku pregleda koji su, na koje dijete došlo zbog nekog drugog razloga, možda otkriti i urođenu srčanu anomaliju. Jednostavan i bezbolan je i ultrazvučni pregled kukova kod dojenčadi. Jedan je od važnijih pregleda koji se radi kada beba napuni 2, odnosno 3 mjeseca. Ovom screening metodom se može ustanoviti rani poremećaj zgloba kuka. Cilj ultrazvuka jeste da nam pokaže stanje na zglobnoj čašici, odnosno njezinoj produbljenosti i o položaju glave bedrene kosti. Da li su oni u dobrom kontaktu ili postoje određeni stepeni iščašenja. Jako važno u prepoznavanju razvojnog poremećaja zgloba kuka. Odvija se primarno po samom rođenju. Ukoliko, znači, imamo u porodici pozitivan razvojni poremećaj kuka, ako su to blizanačke trudnoće, manjak plodove vode, porod zatkom, taj ultrazvuk se može obaviti odmah po rođenju. Dok su drugi sekundarni screening, on se odvija najčešće između drugog i trećeg mjeseca života. S ciljem poboljšanja zdravstvene zaštite građana, vlada Tuzlanskog kantona je nedavno dala saglasnost Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona na program dodjele bespovratnih sredstava za pružanje usluga ultrazvučnog pregleda kukova kod dojenčadi i ultrazvučnog pregleda srca kod odraslih. Zavod zdravstvenog osiguranja zajedno sa Ministarstvom zdravstva je prepoznao potrebu za ove dvije dijagnostičke intervencije u zdravstvu na području Tuzlanskog kantona, te u zadnjem rebalansu je i predvidio određena sredstva u iznosu od 130.000 konvertibilnih maraka, koja će biti implementirana prema primarnoj zdravstvenoj zaštiti, koja će na jedan način pojačati zdravstvenu uslugu na području Tuzlanskog kantona. Navedene screening metode su se do sada većinom obavljale u UKC-u Tuzla. U buduće će se to raditi i u domovima zdravlja u Tuzlanskom kantonu. Cilj je skratiti liste čekanja. Kako sve napreduje, tako se i normalno doktori u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, znači, školuju, završavaju ultrazvukove i evo na veliko naše zadovoljstvo, Zavod zdravstvenog osiguranja je prepoznao taj problem i odobrio da se mogu raditi i u domovima zdravlja, mogu raditi prvenstveno pedijatri. Kod odraslih je ultrazvučni pregled srca obavezan prije svake operacije. U manjim domovima zdravlja, gdje nemaju mogućnost obavljanja ultrazvučnih pregleda, predviđeno je da se pacijenti upućuju u Dom zdravlja Tuzla. A centar Koraci Nade u Tuzli, koji je druga kuća brojnoj djeci sa višestrukim smetnjama u razvoju, suočava se s ozbiljnim financijskim problemima. U nekoliko navrata i sam opstanak centra bio je upitan. Vlada Tuzlanskog kantona, ali i grad Tuzla, kontinuirano pomažu rad centra, ali stalno finansiranje ove ustanove još uvijek nije riješeno. S tim u vezi smo uspjeli na jedan način za ovu godinu riješiti naš problem.
Međutim, problem ostaje i on se nastavlja i mi i dalje trebamo podršku, odnosno podršku prvenstveno predstavnika lokalnih i kantonalnih vlasti, ali i naravno naše zajednice koja, vjerujem, jako dobro poznaje naš rad i jako je svjesna onoga što mi radimo za našu djecu i roditelje sa cijelog Tuzlanskog kantona već 30 godina. Mi smo uradili jedan kratki, slatki, lijepi, možemo reći, video koji je u cilju promocije našeg rada, sve onoga šta su koraci nade, ko su koraci nade, šta oni trebaju i šta oni predstavljaju za ovu zajednicu. Tim promotivnim videom želimo širu javnost putem medija, pa evo ih zahvaljamo s ovom prilikom i vašoj kući i svim drugima koji su podijelili naš video i koji ga i dalje dijele, da upoznamo ne samo Tuzlanski kanton, nego i širu javnost u Bosni i Hercegovini o značaju dnevnog centra, odnosno centra za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci nade. Osim, znači, centra koji imamo ovdje u Tuzli, mi imamo i odjeljenje u Gradačcu, znači mi smo razvili model rada i program rada jedinstven za naš centar, jer je to iskustveno, znači kroz ovih 30 godina i mi, znači, ne samo što smo značajni za djecu i mlade sa invaliditetom, njihove roditelje, mi smo značajni za zajednicu, jer smo uspjeli da kroz razne projekte, razne donacije, radne saradnje sa međunarodnim i drugim organizacijama, da steknemo takve važne resurse od kadrovskih, znači stručnih lica, jer mi 17 osoba upošljavamo koje radi sa djecom, znači tih tehničkih uslova od jednog savremenog objekta gdje djeca imaju sve uslove za rad. Toliko u Dnevniku, opširnije o ovim ali i drugim temama ćemo u Dnevniku o 19. Hvala na pažnji.